Podrumski prostori Narodne i univerzitetske biblioteke Derviš Sušić Tuzla bili su poplavljeni nakon dvodnevne kiše, kada je voda kroz zidove ušla u salu, te se proširila u prostoriju za depo čitalničkog fonda i prostoriju gdje se nalaze periodične publikacije. Prema riječima Sanje Tukić, vršioca dužnosti direktorice Tuzlanske biblioteke, dio publikacija je oštećen, a šteta je nastala i u nedavno renoviranoj sali na zidovima i podovima. Imali smo staru pumpu koja nije mogla da ispuni sve zahtjeve koji su nam se nametnuli, pa smo nabavili i novu pumpu, ona sad dobro radi i eto, oslonili smo se na nju što se tiče ovog ovdje dijela, ali ne možemo da predvidimo šta će se dešavati sa vodom koja dolazi kroz zidove, kroz temelje, jer je problem biblioteke, u stvari nalazi se oko biblioteke, to su šahtovi koji se brzo začepi, zemlja, trava, ona koja se pokosi, to non stop ulazi u šahtove. Prostor koji se nalazi prema nekadašnjem autoru tamo iza je isto tako, tu začas šiblje izraste i popucao su oni betonski blokovi koji su okolo i vjerovatno korijenje čini veliki dio šteti. Na njihov poziv odmah su se odazvali iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Tuzla, koji su ispumpavali vodu i pročistili šahtove. I iscrpili su vodu i očistili su nam neke šahtove, nisu uspjeli sve. U šahtovima se nalazi korijenje drveća, znači zaista je veliki problem. To je nešto što ćemo morati rješavati u što skorije vrijeme, da ne dočekamo jesenje kiše sa istim tim stanjem. Neke šahtove nisu uspjeli riješiti, pa nam ovamo dio prema pješačkoj zoni gradskoj i dalje predstavlja veliki rizik, ti šahtovi su zatrpani. Iz Tuzlanske biblioteke su u kontaktu sa oba osnivača, Ministarstvom za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona i gradom Tuzla, gdje su dobili smjernice oko daljih aktivnosti kako bi se šteta sanirala te radilo na prevenciji.